Poštovani gledalci, dobar dan. Pratite vesti televizije Jasenica za sredu 18. novembar. Moje ime je Svetlana Savić. Nastavljaju se radovi na završetku fabrike vode u Trnovču, projekta Evropske unije i opština Velika Plana i Smederevska Palanka. Zbog radova na izvorištu nije bilo napajanja električnom energijom od 7 do 10 sati, pa u tom periodu nije bilo dotoka vode do postrojenja vodovoda u Palanci. Nadležni ističu da ne bi trebalo da bude isključenje vode i restrikcije u vodosnabdevanju, ukoliko se u Trnovču situacija normalizuje. Udruženje ratnih dobrovoljaca od 1912. do 1918. godine njihovih potomaka i poštovalaca pozvale građane Smederevske Palanke da paljenjem smeća na spomen obeležju francusko-srpskoj eskadrili u parku kod osnovne škole Heroj Ivan Muker odaju počest žrtvama terorističkih napada u Parizu. Okupljeni građani su palili sveće i izradili saosećanje sa sunarodnicima i porodicima nastradalih. Čelnici udruženja, Predrag Torbica i Željko Poštić, su istakli doprinosi i savezništvo srpskog i francuskog naroda, posebno u Prvom svetskom ratu, i u ime građana Palanke izrazili su duboko saučešće povodom tragedije nevinih ljudi u prestonici Francuske. Svetski dan borbe protiv hronične opstruktivne bolesti pluća obeležava se danas pod sloganom Nije kasno. Ova pozitivna poruka je izabrana kako bi se istakao značaj akcija koje ljudi mogu preduzeti u cilju poboljšanja svog respiratornog zdravlja u bilo kojoj fazi pre ili posle postavljanja dijagnoze hronične opstruktivne bolesti pluća. Hronična opstruktivna bolest pluća je bolest koja se uglavnom javlja kao posljedica dugogodišnjeg pušenja, a veliki broj ljudi nije ni svestan da je već oboleo. Razvija se tokom više godina, čak i decenija. Iz kulture. U Galeriji moderne umetnosti Narodnog muzeja u Smederevskoj Palanci večera sa početkom u 19:00 biće otvorena izložba fotografije pod nazivom Mind TV. Autori izložbe su akademske slikarke Sibila Petenji Arbutina i Jelena Kovačević Vorgučin. Iz sporta. Košarkaši Palanka sistema ostvarili su još jednu pobedu u kategoriji mlađih pionira u Ligi Centralne Srbije. Palančani su pobedili ekipu Starinskog iz Smedereva rezultatom 64:24. Najefikasniji je bio Uroš Potić sa 21 poenom. I prognoza vremena. Do kraja dana i sutra nas očekuje sunčano i toplo vreme za ova doba godine. Temperature do 20 stepeni. Prognozom vremena završavamo vesti televizije Jasenica. Hvala vam na pažnji i želimo vam prijatan dan. Doviđenja.